Pa sigurno su mjerodavni oni koji su još živi, da tako kažem, da neke stvari kažu o velikanu kao što je Asim Ferhatović Ase. Ja mogu da kažem samo onaj period svoj kad sam tek došao u Sarajevo, da sam bio izuzetno sretan i počašćen, da su mi ponudili ugovor da potpišem za Sarajevo i da mogu da vidim te velikane. Među njima jedan od najvećih je bio Asim Ferhatović Ase. Počinjao sam nekako karijeru svoju. Neću reći da je bio pri kraju, mogao je on još i da igra, da nije došlo do kobnog trenutka i utakmice gdje sam ja učestvovao. To je u vrijeme kad se osvajala šampionska titula fudbalskog kluba Sarajevo, koji je prvi bosansko-hercegovački tim koji je osvojio šampionsku titulu u bivšoj državi. Do tog vremena i utakmice sa Rijekom, Hase je bio jedan od najboljih igrača. Na neki način je se i priprema neka vršila kao nasljednika koga je on ovako, dosta mu je drag bio i poklonio mu je puno pažnja. Inače, prema mladima je bio izuzetno korektan i svojim savjetima puno nam je pomogao. To je bio Vahidin Musemić koji će izrast u jednog velikana i velikog centarfora, ali siguran sam da je u svom tom periodu i Hase dao jedan svoj veliki doprinos da on postane ono što je postao. Mogu samo da kažem da ga pamtim po lijepim stvarima. Hvala mu za sve ono što je i meni ukazivao i pomogao. Kasnije, kad ću raditi i kao trener svojim savjetima, puno je učinio da ja napredujem i u toj branši posla. Sigurno će biti upamćen kao jedan dobrotvor, jedan izuzetan čovjek koji je na svaki način želio svima da pomogne i van terena i van terena. Ovaj turnir koji je započeo zajedno sa klubom Sarajevom, Vratnik. Dosta vremena sam proveo i u Vratniku, a u tom periodu Hase je puno vezan bio i za fudbalski klub Vratnik na Mejdanu. Volio da igra šaha i družio se sa svima i ja jedino mogu da kažem s ponosom da sam bio i akter u organizaciji, bio sam i u organizacionom odboru Vratnika i Sarajeva, da ovaj turnir uvijek bude jedna spona između fudbala i Asima Ferhatovića. I svi koji su dolazili bili su izuzetno počašćeni i sretni da mogu učestvovati na tom turniru. Jedno veliko hvala. Malo je to reći, ali u svakom slučaju ne blijede sjećanja i jednostavno Hase je jedan velikan kojeg ne smijemo nikad zaboraviti. Ni fudbalski klub Sarajevo, a ni svi ljubitelji fudbala. Ja sam 64. godine došao u Sarajevo i potpisao ugovor, ali znam da je bio kod Abdullaha Gegića, on je napravio nešto što do tada niko nije uradio, ali dao mu jednu, ajde kažemo, slobodu u igri da on svoj raskošni talenat iskaže do krajnosti i te sezone je bio i golgeter. I Gegić je inače pretača nečega, svega lijepoga onoga što će se desiti vezano za fudbalski klub Sarajevo, a evo ispostavilo se i da je bio izuzetno izuzetan kad je u pitanju Asim Ferhatović. Nije puno igrao za reprezentaciju Jugoslavije, igrao je par utakmica, ali on je zasluživao više od toga. Međutim, mogao je da napravi karijeru i izuzetno i vani. Međutim, on je pokušao, jednom je otišao u Tursku, međutim, nije mogao puno da izdrži, jednostavno je želio i volio Sarajevo i kad se vratio, baš prva utakmica je bila protiv Željezničara,
kad su pobjedili 3-2, on je igrao fenomenalno tu utakmicu. Vidjelo se koliko je on volio i Sarajevo i kao grad i fudbalski klub Sarajevo. I jednostavno je isključivo bio vezan za klub. Sa velikim respektom i Partizan i Crvena zvijezda, Hajduk, Dinamo, ajde da kažem uslovno rečeno, velikani u tom periodu klubova, klubovi koji su bili, eto, posrećilo se i Sarajevo i Vojvodini da su prvi razbili tu veliku četvorku. Vojvodina prije nas, 65. 66. mi 66. i 67. ali sigurno da je Hase uživao jedan veliki ugled kod svih ljubitelja fudbala. Jedno najveću njegovu želju je bila da bude njegov sin nasljednik. Međutim, tragično je završio, ali su ostali njegovi bratići. Kao najstariji bio Hamdo Ferhatović, s kojim sam ja inače igrao, i Nijaz Ferhatović, i sa njim sam igrao jedan period. Posle toga su nastavili vrlo uspješne karijere, imali Jamar Ferhatović i Nidal Ferhatović. Žao mi je samo što nije Isejo Ferhatović uspio, s obzirom da je bio jedan izuzetan talent, bio je izuzetno brz, igrao je desno krilo, međutim, tako se sve odigralo, ali u svakom slučaju i ostali Ferhatovići, osim Hasta, ostavili su jedan veliki pečat u fudbalskom klubu Sarajevo.